da oni postupe po sporazumima u narednih mjesec dana. Inače, mi ćemo nastaviti sa našim postupkom koji smo pokrenuli juče za ostvarivanje naših prava, a oni apsolutno nemaju nikakva prava na ovom dijelu posjede koji je 1/1 nas sindikat bezbedonosnih institucija. Poslije mjesec dana bager i zdravo. Poslije mjesec dana zna se šta slijedi. Znači, nema nikakvih kompromisa. Šta slijedi poslije mjesec dana? Pa, taj sudski postupak i nadam se da će oni svi ostati bez ikakvog prava. Jer ne polažu apsolutno nikakvo pravo. Svi advokati sa kime sam ja razgovarao, a i oni su razgovarali, dobili su jedno isto mišljenje. Da oni ne polažu nikakva prava.